Šovoži, 10 Anželika Bojkova, 13 Marija Smoljakova, 14 Ljudmila Spiridonova i broj 15 Zifira Robutina. Za Slovačku broj 4 Mihajla Drovna, 6 Hana Jendrikovska, 8 Jana Markotova, 12 Jana Kubikova i broj 24 Monika Balenijova. Thank you.
izmena u slovačkoj ekipi, ujde ulazi sa brojem 5, Silvija Hrabavska. Slobodna bacanja izvodi Jana Kubikova. Thank you.
Izvena u ruskoj ekipi u igru ulazi sa brojem 88, Žana Milanović. U slovačkoj ekipi sa brojem 15 u igri je Alena Beker.
Izmenovo Slovačko ekipi u igri SBM6 Hanna Jentikovska. Slobodno bacanje zigira u Kutina. Yeah!
Bożolepne Opatrzenie, bijcie za Michała Udrobu. Panie,
Izmena u ruskoj ekipi, u igri je sa brojem 88, Žana Milanović. Slobodno bacanje, izvodit će Mihajla Drobna. Thank you.
Susana Vukovarskoj ekipi, u igrištu sa brojem 11 Ludmila Vojtkova i sa brojem 12 Jana Kubikova. U ruskoj ekipi u igri je sa brojem 11 Vika Semjonova. Thank you.
Zifira Lobutina. Izmjena u ruskoj ekipi u igri je sa brojem 14 Ljudmila Spiridonova. Thank you.
Slobodna bacanja Zimpira Rogutina. Thank you.
Katie Cohen.
U ruskoj ekipi sa brojem 7 Nadežda Bukakova i sa brojem 11 Vika Semjonova. Thank you.
ekipi uigrije sabran 13 Marija Smoljakova.
Слобода бацања Михајла Дромна. Thank you.
Свобода бацанја, Моника Паренјова. Семенова.
15 poena. Ljubila Špirbonova, 10 poena. Izmena u Rusiji, u iduće sa broj 10, Anđelika Bojkova. Thank you.
Jedni poen. Свобода бацање Михаела Дробна. Слобода бацања Хана Јендриковска, до сада 20 поена. Ekipa Rusije, rezultatom 63-54.